Ja smatram da treba da budemo što strožiji, jer imamo 200 i nešto kandidata i nema potrebe da neko ko je prosječan oduzima vrijeme nekom ko je zaista dobar, izjavila je Marija Šerifović, a zatim se osvrnula na učešće Svjetlane Cece Ražnatović u prvoj emisiji i debitovanje u žiri ovog takmičenja. Prvo snimanje je prošlo dosta simpatično, neka lijepa energija je vladala. Ja jedva čekam da pogledam tu emisiju, rekla je Marija. S obzirom na to da je Ceca sjela do nje, upitali smo Šerifovićevu da li misli da će njih dvije postati prepoznatljiv tandem i dobre prijateljice, kao što je to bio slučaj sa Jelenom. Stvarno ne znam, malo je nezahvalno pričat o tome. Ja se s Cecom poznajem nekih 15 godina, moja mama i duže. Prije bih rekla da su njih dvije bliže nego Ceca i ja, ali ne znam u kom pravcu će ići naš odnos. Vidjet ćemo dalje tokom snimljenja, rekla je Marija. Pa ne pratim i eto, nemamo taj odnos na Instagramu, pratim vrlo malo ljudi, priznala je Marija. Nedostaje mi tek i tek će mi nedostajat. Jelena Karleuša.